Nova afera u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Pored toga što vojnici napuštaju jedinice, što nema hrane, uniformi i goriva, pojavila se afera s konzervama. Tri pješadijske brigade poručile su tonu i po konzervi hrane, a u magacine im je stiglo čak 14 puta više. Tim problemom bavila se i Zajednička komisija za odbranu i bezbjednost Parlamentarne skupštine BiH. Upozorili su da vojsci nedostaje oprema, da imaju ogromnu količinu konzervi kojima ističe rok, a da druge hrane nema. Sumnjaju na zloupotrebe u javnim nabavkama. Oružane snage Bosne i Hercegovine pucaju po šavovima. Loša hrana, nedostatak uniformi, goriva, neispravna vozila. Sve to uzrok je donedavno nezamislivog u BiH. Napušta se posao na državnim jaslama. Imamo situaciju da je 26 vojnika napustilo 4. brigadu od nove godine do danas. A oko 150 vojnika je napustilo operativnu komandu. Tako da je to zabrinjavajuća stvar. Vojni povjerenik Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Boško Šiljegović kaže da oružane snage imaju više od 300 tona konzervi kojima uskoro ističe rok. Istovremeno vojnici na stolu nemaju mlijeko, voće i povrće. Očigledno su u oružanim snagama BiH nabavili viša konzervi. Samo u Bihaću je preko tonu i po takvih konzervi, a u Doboju 335 kg. U suštini da u jednoj brigadi imamo višak od 16.174 kg konzervi. Imamo nedostatak dovoljne količine namirnica, brašno, mlijeko, voće, povrće, začini, a samim tim i jednolična ishrana. Dakle, direktno kršenje pravilnika o ishrani. Član Zajedničke komisije za odbranu i bezbjednost parlamenta BiH Dušanka Majkić kaže da godinama ukazuje na propuste i nezakonitosti u radu Ministarstva odbrane i oružanih snaga BiH kada je riječ o javnim nabavkama. Nabavljene su stotine tona konzervi kojima ističe roka, vojnici gladni. Ministar odbrane i zamjenici ne rade dovoljno. Oružanim snagama BiH, kaže Majkićeva, potrebna je reforma. Vojska će i dalje ostati tavoriti bez uniformi, bez osnovni artikala prehrambeni, bez baterija, bez goriva, a novac će se trošiti od 330 miliona svake godine na ko zna šta. Majkićeva smatra da je rješenje smanjenje pripadnika oružanih snaga BiH. U pregledu odbrane, dokumentu koje bi predsjedništvo BiH trebalo da završi do kraja novembra ove godine, piše da će broj pripadnika oružanih snaga BiH biti 9.200 umjesto dosadašnjih 10.000, a rezervista 4.000 umjesto dosadašnjih 5.000. I srpske poručuju da je to minimalno smanjenje i da to nije put do boljeg stanja u oružanim snagama Bosne i Hercegovine.